Čitanje iz Svetog Evanđelja po Marko. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Pasimo. Početak Evanđelja Isusa Hrista, Sina Božijega. Kao što je napisano kod proroka, evo ja šaljem anđela svoga pred licem tvojim, koji će pripraviti put tvoj pred tobom, glas onoga što viče u pustinji, pripravite put Gospodnji, poravnite staze njegove. Pojavi se Jovan krštavajući u pustinji i propovedajući krštenje pokajanja za oproštaj grehova. Izlažaše k njemu sva judejska zemlja i Jerusalimljani i oni sve krštavaše u reci Jordanu i ispovedahu grehe svoje. A Jovan beše obučen u kamilju dlako, imaše kožni pojas oko sebe, jeđaše akrede i med divlji. I propovedaše govoreći, ide za mnom jači od mene, pred kim ja nisam dostojan sagnuti se i odrešiti remen na obući njegovoj. Ja vas krštavam vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Slava tebi, Gospode.